poslednja tri dana 132 Milanovčana pozitivno potvrđeno na koronavirus. Raspisan konkurs za dodelu studentskih stipendija opštine Gornji Milanovac za 2021-2022. godinu. Uspešna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi održana u tehničkoj školi Jovan Žujović. U Gornjem Milanovcu sutra umereno sunčano vreme. Jutarnja temperatura 1, najviša dnevna 16 stepeni. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite dan na programu televizije Gornji Milanovac Plus. U petak i tokom vikenda u COVID ambulantama Doma zdravlja pregledano je 780 lica, od čega je 181 pregled obavljen u pedijatrijskoj COVID ambulanti. U istom periodu još 132 Milanovčana je potvrđeno kao COVID pozitivno, od čega 37 dece. Na COVID odeljenju opšte bolnice u Gornjem Milanovcu leči se 31 pacijent. U poslednja 24 sata obavljena su dva prijema i jedan prevod na dalje lečenje u kliničkom centru u Kragujevcu, navodi dr. Predrag Šutić, direktor bolnice. Od ukupnog broja hospitalizovanih samo dvoje je negativno na koronavirus. Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima obeležava se danas, a od početka godine u Srbiji je identifikovano 34 žrtve trgovine ljudima, dok je svaka druga osoba maloletna, upozorili su stručnjaci. Povodom Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima u Centru za socijalni rad u Beogradu organizovana je obuka stručnih radnika u cilju unapređivanja znanja i veština za rad sa žrtvama trgovine ljudima. Prošle godine samo u Beogradu identifikovano je 17 žrtava, od čega 10 dece i 7 odraslih, a na snazi je apel da se posebna pažnja ipak obrati na decu, jer su ona u najvećem broju slučajeva žrtve trgovine ljudima. Direktorka Centra za socijalni rad Zorica Pavlović ističe da je za borbu protiv trgovine ljudima neophodna edukacija stručnih radnika, informisanje javnosti putem medija i umrežavanje svih institucija od lokalnog do međunarodnog nivoa. Tačno je da su deca najviše pogođena upravo na način da su koriste se u eksploataciji, koriste se kao besplatna radna snaga, koriste se za, imali smo, znate, taj slučaj u Beogradu kada je, nažalost, to bilo dete od 2 godine, ali brzom reakcijom policije je zaustavljena otmica i možemo da dođemo, edukacija nam je neophodna zato što možemo da dođemo i stručni radnici i javnost i svako treba da prepozna da žrtva može u stvari da bude bilo ko. I odrasla osoba, i radno sposobna osoba, i staro lice, i žena, i mlade osobe. Najčešće su to i mlade osobe, a podaci koji govore, koji ima Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima, govori da su to u najvećem broju slučaja bile devojčice. Direktor Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima Aleksandra Ljubojević kaže da u toku godine u proseku stigne od 150 do 200 prijava na području Srbije slučajeva potencijalnih žrtava, kao i da je žrtvama u centru obezbeđen smeštaj, materijalna, pravna i savetodavna pomoć. Komisija za dodelu stipendija opštine Gornji Milanovac raspisala je konkurs za dodelu studentskih stipendija za 2021-2022. godinu. Pravo na stipendiju imaju studenti visokih škola, fakulteta i doktorskih akademskih studija, čiji je osnivač Republika Srbija, koji se finansiraju iz budžeta Republike Srbije, pod uslovom da imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji opštine Gornji Milanovac najmanje godinu dana pre podnošenja zahteva, i to studenti prve godine fakulteta koji su u prethodnoj školskoj godini završili srednju školu i bili nosioci Vukove diplome, studenti druge pa do završne godine osnovnih studija i studenti doktorskih akademskih studija koji su postigli rezultat u studiranju izražen kroz najmanju prosečnu ocenu 8,5 u prethodnoj studentskoj godini. Studenti mogu ostvariti pravo na stipendiju pod uslovom da tokom studiranja nisu obnovili ni jednu godinu studija, kao i da im status studenta nije mirovao. Pravo na stipendiju pod istim uslovima imaju i studenti u statusu izbeglih, prognanih i privremeno raseljenih lica koji imaju prijavljeno boravište na teritoriji opštine Gornji Milanovac najmanje godinu dana pre podnošenja zahteva.
Pravo na stipendiju nemaju studenti Vojne i Policijske akademije, Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije, za koje su sredstva u potpunosti obezbeđenja u toku trajanja studija, kao i zaposlenje po sticanju odgovarajućeg zvanja, kao ni studenti koji su navršili 27 godina života. Sve informacije o potrebnoj dokumentaciji, kao i o uslovima konkursa, zainteresovani mogu pronaći na sajtu opštine Gornji Milanovac. Tradicionalni tomindanski vašar održat će se sutra u Gornjem Milanovcu. Prema podacima iz Odeljenja za urbanizam, komunalno-stambene i imovinsko-pravne poslove opštine Gornji Milanovac, obeleženo je 460 mesta, do sada izdato 240. Tezge će biti postavljene kao i prethodne tri godine duže Železničke ulice od nekadašnje ideje do mosta. Kao pomoć ruralnom razvoju, Ministarstvo za brigu o selu nedavno je raspisalo javni konkurs za kupovinu kuće na seoskom području za mlade koji imaju manje od 45 godina, bračne parove ili one u vanbračnoj zajednici, poljoprivredne proizvođače, kao i za sve koji se opredele da gradsku buku zamene seoskom idilom i životom na selu. Rok za prijavu za konkurs traje sve do 1. novembra, a uslovi da bi od države dobili oko 10.000 evra za kupovinu imanja na selu i nisu toliko zahtevni. Kada je u pitanju opština Gornji Milanovac, 15-ak uglavnom mladih parova javilo se da se raspita o uslovima javnog poziva. Mlade koji imaju mogućnost da rade online, prilikom raspitivanja o kupovini seoske kuće, uglavnom najviše interesuju blizina škole i autoputa. Konkurs Ministarstva za brigu o selu za kupovinu kuća na selu, koji je namenjen za mlade bračne parove, odnosno za mlade poljoprivrednike, pokazao se da ima veliko interesovanje na području Milanovačke opštine. Međutim, ono što je jedan od nedostataka jeste preobimna dokumentacija i nemogućnost da ispune uslove vezano za vlasništvo zemlje. U principu, dosta nam se poljoprivrednika, odnosno da kažem mladih bračnih parova ili samohranih roditelja ili mladih poljoprivrednika javljalo i mi smo pripremili, da kažem, logističku podršku u smislu onoga što je neophodno jedinici lokalne samouprave, a to je da uradimo procenu tržišne vrednosti kuće i da zajedno sa predsjednikom opštine, odnosno damo potpis na tu projektnu dokumentaciju. U Kancelariji za poljoprivredu kažu da su u stalnom kontaktu sa poljoprivrednicima i kupcima kako bi im pomogli oko prikupljanja potrebne dokumentacije neophodne za dobijanje 10.000 evra, odnosno 1.200.000 dinara za kupovinu kuće na selu. Sredstava, kažu, ima još, ali svi uslovi iz konkursa moraju biti ispunjeni. Podsjetimo, bespovratna sredstva ne odnose se na opremanje seoske kuće i okućnice, porez na prenos apsolutnih prava prilikom kupoprodaje, porez na imovinu, kao ni na građevinske radove za adaptaciju. Također, oni koji konkurišu za sredstva ne smeju biti sa prodavcem kuće u krvnom, kao ni u tazbinskom ili adoptivnom srodstvu. Uglavnom su to ljudi koji nameravaju da napuste gradsku sredinu gde su živeli ili u zajednici sa roditeljima ili kao podstanari, gde im posao nije vezan za neko radno mesto gde poslove mogu da obavljaju od kuće. Tako da oni se javljaju iz razloga što žele, kaže opština Gornji Milanovac im je prihvatljiva kao opština koja ima sve uslove gde bi mogli ili da zasnuju porodicu ili ako su već porodični ljudi da decu daju školu, pošto su u seoskim sredinama uglavnom to mesto gde imaju škole, gde im je blizina gradske sredine. Tako da dosta njih se zaista javljalo i telefonski, dolazili su kod nas u kancelariju da se raspituju, vlada veliko interesovanje. Kako saznajemo od naše sagovornice, postoje najave da će konkurs za kupovinu kuće na selu biti produžen, što jeste u skladu sa idejom programa, a to je motivisanje stanovništva da ostane na selu i podsticanje mladih da se vrate kroz rješavanje stambenog pitanja. Procenjuje se da u Srbiji ima oko 200.000 napuštenih seoskih kuća sa okućnicom koje su na raspolaganju poljoprivrednicima i mladima koji žele da ostanu da žive na selu. Crveni krst Gornji Milanovac i Zavod za transfuziju krvi Kragujevac u osnivanju organizovali su danas akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u tehničkoj školi Jovan Žujović.
Svi punoletni učenici koji ne primaju nikakvu terapiju, čija telesna težina prelazi 50 kg i nemaju zdravstvenih problema, imali su priliku da pokažu humanost i daruju dragocenu tečnost koja život znači. Đaci koji su dali krv, dva dana su oslobođeni školskih obaveza. Od kako je promenjen zakon, mi nismo pravili akcije po školama, međutim, konačno smo rešili da je to pokušamo ponovo i kao što se vidi iz priloženog, odziv je veliki, veoma smo zadovoljni. Dobijaju se dva dana, današnji i sutrašnji dan. Međutim, ja mislim da je kod većine dece možda preovladali ta humana, mada pomaže ti dva dana, verovatno. 30 učenika je danas dalo krv, od kojih 22 prvi put. Kako su mladi pokazali, interesovanje da humanim činom davanja krvi pruže pomoć onima kojima je to najpotrebnije, iz Crvenog krsta poručuju da će nastaviti saradnju sa srednjim školama u nadi da će i buduće akcije biti uspešne kao današnja. Pozivaju sugrađane da se odazovu redovnim akcijama, naročito one sa negativnim krvnim grupama koje su konstantno u deficitu. Pripadnici saobraćajne policije u Čačku u redovnoj kontroli zaustavili su juče u ulici Kneza Aleksandra u Gornjem Milanovcu 50-godišnjeg vozača automobila Renault koji je vozio sa 2,02 promila alkohola u organizmu. Vozač je isključen iz saobraćaja, određeno mu je zadržavanje do 12 sati i protiv njega će zbog prekršaja nasilnička vožnja biti podneta prekršajna prijava iz Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima. U okviru jesenje akcije odnošenja kabastog otpada iz javno-komunalnog preduzeća Gornji Milanovac obaveštavaju građane da će kontejneri sutra biti postavljeni na sljedećim lokacijama: na raskrsnici Nemanjine i Nušićeve ulice, zatim raskrsnici Solunske i Sremskog fronta, Natalije Carević iz Solunske kod doma i Natalije Carević preko puta prodavnice. Iz javno-komunalnog apelu i na sugrađane da svoj kabasti otpad odlažu u predviđene kontejnere u što kraćem roku, jer će na navedenim lokacijama stajati jedan dan. Građani mogu bez ikakvih troškova samostalno odvesti i skladištiti otpad u kontejnere postavljene na samom ulazu u kompleks deponije Vujan svakog radnog dana od 6 do 14 sati i subotom od 8 do 12. Predsjednici Skupštine stanara mogu u slučaju organizovanog uređenja zajedničkih prostorija pozvati komunalno preduzeće radi postavljanja dodatnog broja kontejnera tokom trajanja jesenje akcije. U Gornjem Milanovcu sutra vreme slično današnjem. Jutarnja temperatura biće 1, najviša dnevna, prijatnih 16 stepeni. Pogledajmo još jednom kratak pregled događaja koje smo izdvojili za danas. U posljednja tri dana 132 Milanovčana pozitivno potvrđeno na koronavirus. Raspisan konkurs za dodelu studentskih stipendija opštine Gornji Milanovac za 2021-2022. godinu. Uspešna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi održana u tehničkoj školi Jovan Žujović. U Gornjem Milanovcu sutra umereno sunčano vreme. Jutarnja temperatura 1, najviša dnevna 16 stepeni. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.